Paraćin je industrijski centar srednje veličine na raskrsnici vrlo važnih međunarodnih saobraćajnica. Na 156. kilometru međunarodnog puta E75 koridor 10 ka Nišu i Bliskom istoku, na početku međunarodnog puta E761 za Zaječar i Bugarsku, na priključku za saobraćajnicu ka Kruševcu, Kraljevu, Crnoj Gori i Federaciji Bosne i Hercegovine. Glavni pravac železničkog saobraćaja predstavlja međunarodna magistralna pruga Beograd-Mladenovac-Niš-Preševo-državna granica E70, odnosno E85. Kao deo panevropskog saobraćajnog koridora 10 i Paraćin povezuje se Evropom i razvojnom kičmom Republike koridorom 10. Što se vazdušnog saobraćaja tiče, opština Paraćin je od aerodroma u Nišu udaljena 80 km, a 170 km od aerodroma u Beogradu. Prostornim planom Republike Srbije u programu razvoja manjih i srednjih aerodroma obuhvaćen je i aerodrom u Davidovcu. Opština Paraćin ima površinu 542 km2, od čega obradivo zemljište zahvata 33.511 hektara, oko 64%, a pod šumom se nalazi 16.854 hektara, oko 36%. Posebne pogodnosti opština Paraćin poseduju za razvoj lovnog turizma. Površinu lovišta čine šume i šumsko zemljište, 18.640 hektara, pašnjaci i livade 2.782 hektara, obradivo zemljište 66 hektara i ostalo zemljište 4.872 hektara. Opština Paraćin, prema zvanično objavljenim statističkim podacima za 2019. godinu, imala je 50.262 stanovnika. U gradu Paraćinu živi 43,4%, dok u ostalih 34 seoskih naselja 56,6% stanovnika opštine. Posmatrajući strukturu stanovništva, po rezultatima popisa stanovništva iz 2011. godine, 70,21% čine oni sa osnovnim i srednjim obrazovanjem, a najbrojniji su profili rukovaoci mašinama i monteri, a za njima slede radnici u trgovini, građevinarstvu, saobraćaju i energetičari. U Paraćinu posluje 2459 privrednih subjekata, 1804 malih i srednjih preduzeća i 655 privrednih društava. Najzastupljenije privredne grane na teritoriji opštine Paraćin su poljoprivreda, industrija hemije i nemetala, trgovina, prehrambena industrija, građevinarstvo, tekstilna industrija, metalurgija i obrada metala, ali i turizam i usluge. Industrijska zona Zmič. Industrijska zona Zmič nalazi se na 3,5 km od centra Paraćina prema Ćupriji, tačnije između državnog puta drugog A-reda 158 i koridora 10 i glavne međunarodne pruge u Srbiju, koja povezuje sever i jug Evrope sa Bliskim istokom. Opština Paraćin je vlasnik zemljišta u industrijskoj zoni Zmič. Slobodna površina u industrijskoj zoni Zmič je 14 hektara, 26 ari, 62 kvadratna metra sa izgrađenom infrastrukturom, saobraćajnice, vodovod, kanalizacija, gas, trafostanice snage 2 puta 630 kW i postoji mogućnost izgradnje još dve trafostanice snage 2 puta po 630 kW. Štofara Brownfield. Lokacija bivše fabrike tekstila Štofara u stečaju udaljena je 2 km od naplatne rampe autoputa E75 koridora 10. Nalazi se uz međunarodnu prugu koja povezuje sever i jug Evrope i Bliski istok, sa kojom je povezana industrijskim kolosekom. Smeštena je u širem centru grada. Kompleks Štofara vlasništvo je turske kompanije Fisek International, koja je korisnik na zemljištu. Ukupna površina zemljišta je 6 hektara, 35 ari i 12 kvadratnih metara, na kojoj se nalazi 31 objekat površine 30.012 kvadratnih metara. Infrastruktura je urađena u najnužnijem delu, obezbeđen prilaz pešačkom stazom, putničkim, dostavnim i teretnim vozilima, urađeni trotoari i saobraćajnice.
vizitorski centar sa pratećom saobraćajnom infrastrukturom u Parku prirode Grza. Projekat obuhvata izletište Grza sa dugogodišnjom tradicijom oaze za sve koji vole prirodu, te pruža uslove za nesmetan i kvalitetan odmor u prirodi. Lokacija vizitorskog centra je udaljena od državnog puta drugog A reda broj 158 3 km, 12 km od aerodroma Davidovac, od autoputa E75 17 km i 20 km od železničke stanice u Paraćinu. Izgradnja vizitorskog centra omogućila bi maksimalnu eksploataciju prostora kroz boravak u prirodi, naučna istraživanja, turističke obilaske, đačke ekskurzije i radionice, likovne kolonije i ostale neograničene aktivnosti. Atraktivna lokacija sa velikim potencijalom za indirektni uticaj na razvoj propratnih delatnosti razvoja turističkog prostora opštine Paraćin, seoski turizam, lovni turizam, proizvodi domaće radinosti i slično, je u vlasništvu lokalne samouprave. Lovačka kuća sa pratećom infrastrukturom u izletištu Okno u Sisevcu. Lokacija lovačkog doma je udaljena od autoputa E75 15 km i po 10 km od Despotovca i Senjskog rudnika u Sisevcu. Priroda južnog kučaja podarila je ovoj lokaciji izvore toplih voda, ribnjake pastrmki, nepreglednih bukovih šuma sa jelenima, srdaćima, divljim svinjama i fazanima, pružajući nesmetanu mogućnost za razvoj turizma u više pravaca, a naročito lovnog. Od postojeće infrastrukture postoji asfaltiran put sa adekvatnom turističkom infrastrukturom i u ostalom delu puta i prostora, pešačke staze, turistička signalizacija, letnje učionice, parkovski mobilijar. Izgradnja vizitorskog centra sa pratećom saobraćajnom infrastrukturom i suprastrukturom. Lokacija vizitorskog centra je udaljena od državnog puta drugog A reda broj 158 25 km, od autoputa E75 20 km. Zabrega je jedan od najstarijih kulturno-istorijskih prostora opštine Paraćin, sa velikim potencijalom u sferi srednjovekovne kulture i istorije srpskog naroda i ovog prostora. Izgradnja vizitorskog centra omogućila bi nesmetanu eksploataciju prostora i kulturnih dobara kroz naučne istraživanja, turističke obilaske, đačke ekskurzije i radionice, arheološka istraživanja i slično. Od postojeće infrastrukture postoje samo delovi turističke suprastrukture, to jest pešačke staze i kategorisani i nekategorisani seoski putevi.